Prosječna neto plata u Republici Srpskoj isplaćena u oktobru ove godine iznosila je 1290 konvertibilnih maraka. Istovremeno sindikalna potrošačka korpa koštala je više od 2500 maraka i prosječna plata je pokriva sa 50%. Prosječna penzija iznosi oko 540 konvertibilnih maraka. Poskupljenja i niska primanja obilježila su ovu godinu. Zbog toga će predstojeće praznike većina dočekati skromno. Bez velikih očekivanja i u narednoj godini, kažu Gradiščani koji su stali pred našu kameru. Boga mi poskupljenja. Eto, to mi je najveće. Hrana, brate, da sad normalno da je hrana, sad pogledajte svugde. Svako jutro druga cijena. Neimaštine. Poskupljenja? Svakako. Najavljaju povećanje plata, penzija u idućoj godini, nadate li se? Pa šta ima od toga? Povećat će možda plate 10%, a 50% je otišlo. Idu novogodišnji i drugi praznici, kakav je osjećaj? Pa nikakav, i ne slavim. Očekujete li povećanje primanja u idućoj godini, penzija, plata? Rekli su, bar sinoć najavili 9%. Šta je 9%? Ništa naročito. Ništa, sve koji do sada. Ista situaciju. Nešto radikalno promijeniti. Hoće li biti bolje? Ma isto će biti, ne će biti bolje. Kako? Ne nazna kada da će biti bolje. Je li sa optimizmom očekujete iduću godinu? Naravno. Ja stalno to očekujem s optimizmom. Aha. Bez obzira, mislim. Radujete li se praznicima? Radujem se, najviše radujem se porodici živoj, zdravoj i sposobnoj. Iduća godina će biti definisana globalnim dešavanjima, poput ratova u Ukrajini i Gazi, ali i izbora u velikom broju zemalja, što će imati i direktne ekonomske posljedice na svijet. Od ponašanja velikih zavisi život malih. Svjesni su u Republičkom sindikatu, kao i činjenice, da plate moraju u idućoj godini biti veće. Očekuju da će vlada prihvatiti prijedlog predsjednika Republike Srpske Milorada Dodika da najniža plata u Srpskoj u idućoj godini iznosi 1050 konvertibilnih maraka. Mi ćemo se zalagati da to bude tih 1050 maraka, da sustignemo tu potrošačku korpu sa platama i da možemo, odnosno bar onaj dio koji se odnosi na prehranu, to je najskuplji dio i ono najviše što treba čovjeku, to je preko oko 50% potrošačke korpe, odnosi se na prehranu. Ukoliko socijalni partneri o tome ne postignu dogovor, vlada Srpske ima obavezu da do kraja godine utvrdi iznos najniže plate u Republici Srpskoj, ističu u sindikatu navodeći da su plate u privredi ispod svakog prosjeka. To nijanse počeju od vaše branše koja je jedna od najnižih, od informisanja, pa onda građevinarstvo, pa saobraćaj, pa ugostiteljstvo, pa trgovina, to je redosled neki koji ide od ozdo, ali su to nijanse i nisu to neke velike razlike. U principu, plate u privredi su ispod prosječne plate, ispod 1200 maraka i one se kreću od nekih 800 do 1050 maraka, do 1070 se kreću plate u većini privrede. Prema podacima Republičkog sindikata, najveća stavka u potrošačkoj korpi, koja četvoročlanu porodicu tokom jednog mjeseca u prosjeku košta više od 2500 konvertibilnih maraka, je hrana. Na nju u prosjeku treba izdvojiti preko 1100 maraka. Na stanovanje, odnosno komunalne usluge, ode oko 640 maraka, a već sljedeća stavka prema računici sindikalaca je prevoz, koji u prosjeku košta oko 230 konvertibilnih maraka. Ostatak mjesečnih troškova odnosi se na odjeću, obuću, higijenu i zdravlje i održavanje domaćinstva.